Opštinski odbor Srpske demokratske stranke Derventa održao je večeras proširenu sjednicu na kojoj je bio prisutan i nosilac liste u izbornoj jedinici 2 za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH, Obren Petrović. On je izrazio zadovoljstvo što je kampanju započeo upravo iz Dervente. Mi očekujemo na izbornoj jedinici 4 da dobijemo 2 poslanika, također na izbornoj jedinici 2 za parlament Bosne i Hercegovine dobijemo 2 ako smo imali prošle puta i pobjedu predsjednika Govedarice i člana predsjedništva Ivanića. Očekujemo da dođu promjene i da bude svima bolje, tako da se nadamo da ćemo svi raditi u interesu i Republike Srpske, a time i svih naših gradova. Kandidat za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Nade Planinčević, rekao je kako su politički ciljevi SDS-a jasni, a to su potreba prije svega građana Republike Srpske da žive bolje, da spriječimo odliv stanovništva, da se kroz zadržavanje mladih ljudi na ovim prostorima popravi natalitetna slika u Republici Srpskoj koja je izuzetno problematična i ono što je posebno simptomatično u Republici Srpskoj u posljednje vrijeme, a jeste bezbednost građana Republike Srpske. Planinčević ističe kako izborna jedinica 4 u SDS-u jedna od najorganizovanijih. Evo, zajedno smo sa Dobojskom i Bijeljinskom izbornom jedinicom za nivou parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koje su daleko organizovanije i jače i na ovom prostoru mi opravdano očekujemo dobar izborni rezultat, očekujemo izbornu pobjedu Vukote Govedarice i Mladena Ivanića. Proširenoj sjednici Opštinskog odbora Srpske demokratske stranke, pored kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske i predstavnički dom BiH, prisustvovali su i članovi Saveza za pobjedu, gdje su jednoglasno poručili da svi će za narod i Republiku Srpsku.